Nastavljamo naš jutarnji program, gospodine Dragomir Antan, naš gost ovoga jutra, bivši direktor policije Republike Srpske. Evo, mi pratimo prvi obaveštajac Bosni i Hercegovine, ubijao Srbe iz zabave, Osman Mehmedagić, osmica, aktivni šef obaveštajno sigurnosne agencije Bosni i Hercegovine, tokom rata ubijao snajperom Srbe u Sarajevu i sadističkog zadovoljstva i mržnje, kaže zaštićeni haški svedok i broj. E sad, mi praktično u ovom bezvlašću, dok nije formiran savjet ministara, dok nije došlo do promjene u bezbedonosnim službama, praktično imamo jednu situaciju da Bosnom i Hercegovinom vlada Bakir Izetbegović, koji niti je član predsjedništva, ali je lider SDA i praktično ono što je govorio da je to njemu babo ostavio. I on ima takve ljude kao što je Osmica i drugi preko kojih on vlada. Vidite, moramo napraviti jedan mali uvod. I pored onoga što ste vi malo prije rekli, vezano za Osmicu, ja ću vam ispričati jedan primjer koji je se desio u prošlosti u Bosni i Hercegovini. Naime, glavni tužioc Bosne i Hercegovine je naredio istragu protiv jednog generala armije Bosne i Hercegovine koji je počinio zločin u Srednjoj Bosni. Amerikanci su naredili da povuče tu istragu i da se obustavi istraga protiv tog čovjeka. Pošto je bio uporan u svojim nastojanjima, taj tužioc je smijenjen. Dakle, mene ne čudi uopšte što je i pored takvog backgrounda Mehmedagić, šef obavještajne službe u Bosni i Hercegovini. I kad pogledate ovako... Nije, očigodno mu bila preporuka za izbor za... Vjerovatno. I kad pogledate vi od osnivanja OBE ili obavještajne službe Bosne i Hercegovine, nikad nije musliman, nikad nije Srbin ili Hrvat bio na čelu te službe. Dakle, SDA stalno uzima obavještajnu službu pod svoj patronat. Zna se da je Osmica, kako su ga zvali, zato što je ni za krastom i danas ga tako zovu, bio u zloglasnoj jedinici Ševe, kasnije je bio i u pratnji Alije Izetbegovića, dakle, lični prijatelj porodice Izetbegović, i po tom osnovu je on došao na čelo službe. Prije njega je bio... Ne, on nije bio broj jedan Alijine garde, bio je to... Haris Vukovac, zvani Jedinica, on je sada ambasador BH u Jordanu, a Mehmedagić je bio čovjek broj 2 i njega je Ali Izetbegović od Vukovca uvijek vodio kao ličnu pratnju. Ima tu još jedan iz te jedinice koji je zaštićeni svedok, u Srbiji živi. Ja sam ga snimio, međutim još uvijek nemam dozvolu da ga emitujem. Ja mislim da Haris Vukovac još uvijek vuče poteze i prema familiji Izetbegović. I da je on najuticajniji u tom bezbjednostnom... Iako je on ambasador u Jordanu. Da, da. I Haris Lukovac je bio pripadnik te jedinice. I Haris Lukovac je bio prvi šef obezbeđenja Alije Izetbegovića i prije početka rata u Bosni i Hercegovini. On ima veliki, veliki uticaj na familiju Izetbegović. I po tom osnovu, ja vjerujem i po preporuci Harisovoj, Osmica je došao na čelo službe. Kad bi pogledali kvalifikacije tog čovjeka, si bi rekli kako takav čovjek može da vodi jednu ozbiljnu službu. Dakle, nije dovoljno u Bosni i Hercegovini da si obrazovan, da imaš adekvatnu školsku spremu, da imaš iskustvo u radu, da bi bio na čelu takve ili neke druge službe. Dovoljno je da si član te neke stranke, pogotovo u federaciji SDA, koja te progura na mjesto koje ti ne pripada. Ili da i porodice ima poverenje u tebe. Naravno, to je najveće... Ako ima Alija, ima i Bakir. Bakir ima najveće poverenje. Kakva je situacija, pošto pratiš situaciju? Pritiskaju Dodika, oni traže neki stepen integracije sa NATO-om, on nudi da potpiše ono što je i Srbija potpisao, taj stepen integracija. Kad će biti formiran savjet ministara? Vidite, ovaj prazni vakum koristi praktično i služba, obavještajna služba, koja je van kontrole svih u Bosni i Hercegovini. Postoji neka kontrola parlamentarna? Ne.
Praktično, tajna služba radi šta hoće. Ona odgovara porodici Izetbegović. Ona je od nove godine van kontrole. Dakle, ne znam da li se sjećate afere Ušće koja nikad nije do kraja dovedena i nisu ispitani svi detalji ko je naredio da se prisluškuju zvaničnici Srbije i zvaničnici Republike Srpske. A ko je prisluškuje, se znate? Pa vidite, potpredsjednik Narodne skupštine Stevandić je izašao sa jednim dokumentom u skupštini u kojoj se vidi da je služba, obavještajna služba Bosne i Hercegovine pokušala prodor prema Srbiji. Je pokušano prisluškivanje predsjednika Vučića? Ja mislim da u tom paketu je i predsjednik Vučić. U to vrijeme je funkcionisala ova parlamentarna komisija za nadzor službe čiji je predsjednik bio Nikola Špirić. I što mene iznenađuje, u tom trenutku je dao jedno šturo obavještenje oko toga, a kasnije se ta komisija kojom je on predsjedavao rasformirala tako da je služba u ovom periodu bez bilo kakvog nadzora. Zato nam se dešavaju stvari, kao što se desilo sad u javnosti, je otišao i ovaj slučaj smjene jednog srpskog kadra. I to za mene uopšte nije toliko alarmantno. Alarmantno je meni jedna druga činjenica, da osmica ima svog zamjenika koji je Srbin, koji se ni u jednom trenutku nije suprotstavio odlukama svog šefa ili direktora obavještajne službe. I mi imamo sasvim neko drugo ponašanje. Srbi kad dođu u Sarajevo, kad dođu kao da su omrđani. Rade ono što im kažu njihovi šefovi, nalogodavci, a u ovom slučaju i ovaj šef službe obavještajne osmica. Evo, pratimo. Pratimo priču, svi da idete na put, molim vas, poslužite se našim doručkom, pekara Pančevo. Ne može to tako, dajte i mene zaponeti, brate, pa nije to tako jednostavno. Ovo je domaćinska kuća, molim lepo, naravno da toga ima. Hvala vam lijepo. Nastavimo dalje.